Hvala Allahu, gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na miljenika Muhammeda sallallahu alihi veselem. Esselamu alikum, poštovani gledaoci. Danas ćemo se družiti sa drugim poglavljem u Kur'anu koji nosi naziv Al-Bakare. U 30. ajetu Allah Đelešanuhu nam prenosi u stvari dijalog između Allaha Đelešanuhu i Meleka, pa nam kaže: I kada Allah reče melekima, ja ću na zemlji postaviti svoga namjesnika, halifu, onoga ko će me zastupati. A meleki odgovoriše, zar ćeš postaviti onoga koji čini nered na zemlji i prosipa krv, a mi te veličamo onako kako tebi dolikuje i kako ti štuje. A Allah reče, ja znam ono što vi ne znate i poduči Adema nazivu svih stvari. A potom predoči melekima pa ih upita, recite mi vi nazive ovih stvari. Pa meleki rekoše, mi ne znamo, znamo samo ono što si nas ti obavijestio. La ilmelena illama alamtena. Naime, kada se vratimo u dijalog ovaj koji se odvijao između Allaha Đelešanu i Meleka, vidimo da je Allah Đelešanu zanijetio postaviti insana na zemlju prije nego što ga je stvorio. U sklopu toga mu je odredio kako će on prihvatati poruku i kako će moći biti njegov zastupnik na zemlji. Većina ljudi nekako se bavi ili istražuje zašto su meleki rekli Allahu Đelešanu da smo mi ljudi ti koji činimo nered na zemlji, proljevamo krv. Ali za nas, čitatelje Kur'ana, mnogo je važnije šta je Allah Đelešanu odgovorio melekima i kakav je tu odgovor bio. Ono što vidimo da Allah Đelešanu, kada ga meleki pitaju to pitanje, on u stvari govori o prvom svojstvu insana koje se navodi u Kur'anu, a to je ova intelektualna sposobnost insana. To jeste da se može podučavati. Ovaj ilm ili znanje je nešto poseban dar od Allah Đelešanu upravo ovim ljudima koji će biti na zemlji. I to znanje nije samo da je puko da mi prihvatimo znanje, da ga znamo, a da ga potom podučimo sebe i da ga možemo nekome drugome prenijeti. Naime, ovo kad govorimo da nas je Allah Đelešanu podučio našeg oca Adema, a potom i nas, otvara velike grane tog znanja. Mi imamo mogućnost da ono što znamo da širimo onima koji žive sa nama to znanje koje smo dostigli, a i da ga ostavimo generacijama poslije nas. Sada samo da zamišlja čovjek da nemamo dara govorništva koji nam je potrebno za znanje, da prenesemo to znanje, mi bi morali govoriti sa govorom išareta. I taj govor išareta ne bi se mogao prenijeti na generacije, ne bi se mogao širiti dalje. Kako bi ta civilizacija bila skučena i kako u stvari ne bi nikada napredovala. A da sada sam čovjek razmišlja kolika je blagodat kada mi neku stvar znamo, ili kada je govorimo i možemo da kažemo jednu riječ. Da čovjek samo sjedi i razmišlja kojom brzinom on kada nešto smisli može da odmah kaže, to je ono što iziskuje da zahvali Allahu Đelešanu. Znači, ne trebaju nam nikakve tipke, ništa da nešto posebno uradimo, nego momentalno možemo pokrenuti svoje mišiće i možemo izgovoriti ono što hoćemo. Sve je to u sklopu tog Allahovog dara znanja i onog kako možemo prenijeti to znanje. I za nas je mnogo važnije da je naša superiornost upravo u ovome znanju i da se uvijek vraćamo, da nema preporoda jednom društvu dok se ne vratimo kvalitetnom znanju. I to je ono što nas je ovdje, što posebno Allah Đelešanu skreće naš taj dar, a vidimo da kada meleke pita za ta ista znanja, da oni ne znaju odgovoriti. Znači da smo mi u tom intelektualnoj sposobnosti mnogo veći i na većoj razini od meleka, ako ga budemo koristili onako kako nam ga je Allah Đelešanu podario. Ovo znanje koje Allah Đelešanu časti ljudski rod, kaže da nam je podučio znanju svi stvari da ih ispravno zovemo. I tu je naša nekada najveća greška. Kada mi promijenimo nazive nekim stvarima, ako korupciju nazivamo snalažljivost, ili ako, evo jedan primjer koji je možda vezan za nas žene, kad promijenimo taj termin, kako možemo otići u stvari da ne budemo dostojanstveni zastupnici Allahovi na zemlji? Naime, mi kada čitamo život Božijeg poslanika, vidjet ćemo da su muškarci prije objave uzimali svoju kćerku, znači živo dijete, i odvodili ga u pustinju da ga zakopaju.
I nama se krv ledi od tog, jeli kad čitamo danas, a možemo misliti kako je bilo tim ženama ili tim majkama koji su živjeli u tom periodu. I to se nazivalo da je otac ubijao svoju kćerku. I Allah Dželšanu objavio kuranski ajd, wa idhal mauudatu su'ilat bi ayyidhan bin kutilat. Kada bude živo novorođeno dijete pitano zbog kojeg grijeha je ubijeno. Znači to se zvalo ubijstvo. Danas mnoge majke to ubijstvo ne nazivaju nazivom ispravnim, nego mi na našim prostorima to zovemo čišćenje. I onda je ženama mnogo lakše ubiti svoje rođeno dijete nekoliko puta, a da uopšte ne osjeća križu u savjest. Da je u stvari Allah Dželešanu stvorio ovaj dunjaluk zbog insana i tebe počastio da ti taj insana, da ga doneseš na dunjaluku, to je u stvari dar od Allaha. I Allah mu kaže jehebu, vehebu. Znači, hiba je dar od Allaha Dželešanu. Ako ga mi nazivamo čišćenjem, a ne ubijstvo, onda je lakše počiniti ta ubijstva pod imenom čišćenja nego da ga zovemo pravim nazivima. I zato je uvijek jako važno se vratiti na izvorni korijen te riječi, šta ona znači, šta je to što je Allah Dželešanu podučio Adem, ali sama kako se ona zvala, a kako je ona promijenila se. Jer mi danas u školama svojim često čujemo od uspješne djece da su oni štreberi. I onda djeca polako se povlače i stide se toga. Dok smo nekada mi davali poštovanje toj djeci koja se isticala, koja je išla na takmičenje. E to je ono što je to znanje za sobom vuče i taj teret da ga nosimo onako kako treba. Ako se vratimo na početak objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da ga Melek Džibril doziva i kaže mu čitaj. A Muhammed alejhi ve sellem čitati ne zna. I on u tom strahu u stvari govori Meleku, ja ne znam čitati. E onda mu Melek Džibril kaže, čitaj u ime gospodara. I onda kad nekako to analiziramo, mi svi znamo da Muhammed alejhi selam niti je znao pisati, niti je čitao, niti je ikada rekao jedan stih. I ono sa čime počinje objava jeste čitaj. A kada čitamo mi Kur'an, vidimo da je ostalim poslanicima Allah Dželšanu govorio, ja sam vaš gospodar. Onda umet Muhammedov najveći zadatak jeste upravo da se obrazuje, da se čita, je to kvalitetno obrazovanje, a ne sa nekim lažnim diplomama gdje nema znanja, a imamo diplomu, nego da se u stvari pozivaju ljudi da čitaju. I onda kada se vratimo na ovaj događaj sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, kao da nam u stvari, da zamislimo jednog svršenika medicinskog fakulteta koji ima znanje, ima teoriju i kada dođe u bolnicu da mu kažu prva tvoj posao će biti da operišeš mozak, nešto što je najteže. Kao da je ovaj slučaj koji se desio sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, počinje malo sa onim što je za njega bilo najteže, ali nam u stvari dodaje za imenom Allaha, što je u stvari svim muslimanima do sudnjeg dana nekako rješenje. O ljudi, nema ništa teško ako mi uz to dodamo Allahovo ime, ako se obrazujemo, ako čitamo sa Allahovim imenom, više ništa neće biti teško. I ovaj prvo svojstvo koje se navodi u suri Bekare u ovom 30. ajetu, znanje i ovaj prvi dar sa kojim nas Allah Dželešanu opisuje i često nam govori, naime mnogi kuranski ajet govori razmišljajte, promišljajte. Allah nam često navodi i dobar primjer i loš primjer kako bi mi pokrenuli to svoje razmišljanje i došli do zaključaka koji će nas u stvari i dovesti do spasa. Mi ne možemo očekivati da ovaj dunjaluk prosvjetlimo ili da donesemo neki doprinos. Jedini nam je put da se vratimo znanju, obrazovanju i da to zaista dodamo mu i ovo svojstvo da učimo i čitamo u ime Allaha Dželešanuhu, a da kao Allahovi namjesnici budemo svjesni da tu zadaću ne možemo donijeti ili ne možemo obnašati funkciju Allahovog zastupnika na zemlji ako ne budemo imali dovoljno znanja. Molim Allaha Dželešanuhu da budemo od onih koji čitaju, promišljaju, razmišljaju i da donesu najbolje zaključke i da donesu ono što će biti vodilja u njihovom životu. Assalamu alaikum.